Na sednici gradskog veća razmatrana je odluka o utvrđivanju poreza na imovinu za 2023. godinu, a on će, prema obrazloženju načelnice odjeljenja za privredu i financije Ivane Malinović, morati da bude povećan za određene kategorije nepokretnosti, s obzirom na to da su znatno porasle cene nekretnina i da je veći broj prometa u poslednje dve godine, što su kriterijumi na osnovu kojih se utvrđuje iznos poreza za narednu godinu. Neko linearno povećanje od oko 7-8% za stanove, takođe i za kuće. Beli se vidi veliko povećanje za prvu i drugu zonu za građevinsko zemljište, ali kažem, ne treba to građane da brine iz razloga što imamo samo za prvu i drugu zonu 59 takvih parcela koje prelaze 10 ari za oporezivanje. U četvrtoj zoni čak imamo i smanjenje od 11%. Kod poljoprivrednog i šumskog zemljišta je došlo do povećanja malo više, oko 7% poljoprivrednog, a 16% imamo kod šumskog zemljišta. Opet ova situacija sa energentima uticala i na prometovanje šumskog zemljišta. Članovi veća dali su saglasnost i na odluku o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Pirot-Zapad. U obzir su uzete tri specifične izmene. Prvo je definisanje vodnog zemljišta na osnovu uslova nadležnog javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode. Druga izmene odnosi se na bolnički kompleks, odnosno proširenje kapaciteta opšte bolnice Pirot. I treća izmena odnosi se na lokaciju u neposrednoj blizini ušća reke Bistrice u Nišavu, gde ranije bilo predviđene radne površine za skladišne i servisne funkcije i mešovito stanovanje. U ovom prilikom usmerimo izgradnju više porodičnih objekata u ovom delu grada i projektnom dokumentacijom će se definisati jedan veliki parkovski prostor na samom ušću od 5000 kvadrata. Takođe, predviđaju se izmene i dopune plana generalne regulacije Sukovo, kojim je sagledan zahtev lokalnog stanovništva za prenamenu poljoprivrednog zemljišta površine 2,5 hektara u građevinsko i uvažen je zahtev starešina Sukovskog manastira za nadgradnju vizitorskog centra. Data je saglasnost i na odluku o dodeli pomoći male vrednosti privrednim subjektima za delatnosti u oblasti starih zanata i žensko preduzetništvo. Što se tiče starih zanata, tu smo prevashodno usmerili našu pažnju ka podršci zapošljavanju ljudi, zatim imat ćemo subvencije za opremu, za repromaterijal i za sve ona, za sredstva koje se tiču pakovanja i distribucije proizvoda. Što se tiče ženskog preduzetništva, tu imamo široku namenu, praktično gledali smo da pokrijemo sve moguće aspekte poslovanja preduzetnika, bukvalno neće biti namene za koju neće biti odobrena sredstva. Budžetom za narednu godinu 4 miliona dinara biće planirano za predložene mere, a uslovi će biti precizirani kroz javne pozive. Članovi veća usvojili su odluku o obrazovanju Saveta za populacionu politiku, što je predviđeno i lokalnim planom akcije za decu. U ovom telu su predstavnici gradske uprave, institucija i ustanova, kao i privrede, a imaće konkretne zadatke. Da razmatra i predlaže mere za unapređenje populacione politike, da prati stanje u oblasti populacione politike, da usklađuje odluke donešene na republičkom nivou sa lokalnim nivom, tako da mislim da će ovaj savet imati puno posla. U populacione mere spada i donošenje odluke o pristupanju grada Pirota u članstvo udruženja Pokret za decu 3+ iz Čačka, u kojem je već 25 lokalnih samouprava. S ciljem poboljšanja položaja porodica sa troje i više dece, biće obezbeđene članske karte kojima se ostvaruju određene povoljnosti. Takvih je porodica u gradu Pirotu negde oko 490 i na osnovu te personalizovane kartice bit će moguće da ostvare raznorazne popuste kod privrednih i pravnih subjekata, a naravno grad Pirot svakako tu može da donese neke lokalne mere. Data je saglasnost i na odluku o naknadi troškova užina za decu na pripremnom predškolskom programu u pirotskim osnovnim školama.